Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Danas su sve škole i predškolske ustanove na teritoriji Staropazovačke opštine svečano obeležile Savindan uz prigodan kulturno-umetnički program. Đorđe Radinović, predsednik opštine Stara Pazova, sa saradnicima prisustvovao je svečanostima u školi u Golubincima i u Vojki, a ovom prilikom obišao i sportsku halu u Golubincima. Danu prvog srpskog prosvetitelja prethodile su Svetosavske akademije u Staroj i Novoj Pazovi, koje su organizovali učenici osnovne škole Boško Palkoljević Pinki, odnosno osnovne škole Rasko Nemanjić Sveti Sava. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici su prilikom kontrole putničkog automobila marke Ford kod benzinske pumpe u Rumi pronašli i oduzeli 300 kg rezanog duvana spakovanog u 15 najlonskih džakova, čija se vrednost procenjuje na oko 450.000 dinara. Zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo nedozvoljen promet akciznih proizvoda, u saradnji sa poreskom policijom protiv vozača i suvozača biće podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu u redovnom postupku. Holokaust ne sme biti zaboravljen jer je zločin zaboraviti zločin, poručio je predsednik Srbije Tomislav Nikolić na centralnoj ceremoniji obeležavanja sećanja na žrtve Holokausta nakon polaganja venaca na spomenik žrtvama genocida u Drugom svetskom ratu koji se nalazi u okviru kompleksa nekadašnjeg koncentracionog logora na Starom sajmištu u Beogradu. U ime Skupštine Srbije venac je položila predsednica parlamenta Maja Gojković, a u ime vlade Srbije ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović. Dijalog Beograda i Prištine nastavljen je danas u Briselu sastankom premijera Aleksandra Vučića i Ise Mustafe uz posredovanje predstavnice Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Federike Mogherini, a na dnevnom redu su otvorena pitanja i srpske, ali i kosovske strane. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić izjavio je da će razgovori biti teški i da Beograd očekuje punu primenu sporazuma o zajednici srpskih opština. Građani Srbije i privredna društva moći će od danas na internetu da provere da li se nalaze u registru neplaćenih novčanih kazni i drugih novčanih iznosa, objavilo je Ministarstvo privrede. U saopštenju se navodi da je od danas dostupan portal registra neplaćenih kazni. Registar novčanih kazni je centralizowana elektronska baza u kojoj se čuvaju sve neplaćene novčane kazne, troškovi postupka i drugi novčani iznosi koji su izrečeni pravosnažnom i izvršnom odlukom prekršajnog suda ili putem konačnog i izvršnog prekršajnog naloga. Svi prekršajni sudovi su umreženi, a sistem je povezan i sa ostalim organima, Upravom za trezor, Upravom saobraćajne policije i Centralnim registrom obaveznog socijalnog osiguranja. Sutra u Staroj Pazovi zbog elektromontažnih radova bez napona će biti potrošači u ulici Nikole Momčilovića od 8:30 do 9:30 minuta, potrošači koji se napajaju sa trafostanice MBSN od 10 do 11 časova, a sa trafostanice Dijana od 11:30 do 12:30, kao i potrošači koji se napajaju sa trafostanice Jana Kolara od 13 do 14 časova. Također u Krnješevcima neće biti struje od 8:30 do 14 časova, ali će u industrijskoj zoni biti napona. Sutra će vreme biti sunčano i toplo za ovo doba godine bez padavina. Duvaće slab južni vetar. Minimalna temperatura 3, a najviša dnevna 13 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program.